U sali Skupštine opštine Šid danas je održana javna prezentacija nacrta budžeta za 2023. godinu, na kojoj su građani imali priliku direktno da upute kritiku, sugestiju ili konkretan predlog. Rasprava je bila veoma konstruktivna i upućeno je dosta konkretnih predloga. Što se tiče zahtjeva, ukupno ih je podneto 10. Naravno, podneti zahtjevi, ukoliko bi bili prihvaćeni, uticali bi na strukturu i izmenu ovog već objavljenog nacrta. Također i drugi predlozi koji su usmeno izneti uticat će na izmenu, ali naravno u skladu sa zakonom i mogućnostima da se te izmene izvrše. Sam budžet za 2023. godinu ima karakter razvojnog, kapitalnog budžeta, s obzirom da su navedeni veći kapitalni projekti, međutim u toku 23. godine u slučaju da nismo planirali projekte ili učešće za neke od tih prvenstveno kapitalnih projekata, to će biti urađeno kao i u proteklim godinama. To govorimo o mogućnosti finansiranja od drugih nivova vlasti i slično. Među 10 predloga koji su stigli u opštinsku upravu tokom javne rasprave o budžetu za 2023. godinu, najviše je imalo udruženje građana Omladina Šida. Kao što ste vidjeli, bili smo veoma aktivni na današnjoj javnoj raspravi, dobro smo se pripremili za ovaj nacrt budžeta i ono što smo mi izložili jeste agencijske usluge zapošljavanja koje su za indirektne i direktne korisnike budžeta i korisnike javnih sredstava, javnih financija izuzetno ogromne, dakle da se na tome prave uštede. Također smo predložili da se opredele sredstva za realizaciju konkursa za mini biznis planove za pomoć mladim ljudima za pokretanje mini biznis planova u iznosima od 300.000 dinara, kao i za ne poljoprivredne aktivnosti na selu koje su definisane u upravi za agrarna plaćanja i to također opština Šid da podrži sa 150.000 dinara. Također smo predložili da se srednjoškolci najbolje nagrađuju sa po 50.000 dinara, dakle đaci generacije, da im opština Šid konačno pokaže da je ona za njih majka, a ne maćeha kao što je bila do sada za sve mlade ljude. I također smo predložili jedan kapitalni projekat, a to je izgradnja puta od Šida do Vizića, što predstavlja nemerljiv značaj u povezivanju Šida i Bačke Palanke i Novog Sada, a u svetlu izgradnje novog mosta kod Neština za koji je već gotov projekat. Pored ovih predloga koje je predložila Omladina Šida, pomenuti su i drugi, između ostalog, predlog Branimirke Riđošić, rukovodioca Odeljenja za ekonomski razvoj, o dodavanju kapitalnog projekta Šid bezbedan grad, predsjednika opštine Šid Zorana Semenovića o smanjenju rashoda kod indirektnih korisnika, Kancelarije za poljoprivredu o planiranju rashoda za otkup asfaltne baze za nasipanje atarskih puteva i drugih koji će biti razmatrani pre usvajanja konačne odluke o budžetu za 2023. godinu.